Također, Ramazan nas, braćo moja, uči da hajr umeta Islama će ostati do sudnjega dana. Pogledajte kako Ramazan nam dolazi svake godine. I kako hajr mjeseca Ramazana nikada ne prestaje. I muslimani svaki put iznova ne gube nadu da će Allah Đelešanu oprostiti grijehe, dovi Allahu Đelešanu, skruše u namazu, dolazi na teraviju, uči Kur'an, kako Allah Đelešanu na taj način odgaja muslimane da uvijek ima bolje sutra. I koliko god umet danas izgledao da je on raštrkan, da je neujedinjen, da je slab, nikada ne treba gubiti nadu da će Allah Đelešanu učiniti ovaj umet jakim. I umet je jak uz Allahovu pomoć. Umetu ima puno hajra, braćo moja. Umetu ima toliko hajra da Allah Đelešanuhu ima Allahu i robova, tako mi je Allaha, da onaj Allah Đelešanuhu se smiluje svima nama putem tih ljudi. Ja sam ubjeđen u to. I Allah je dao putem nekih ljudi toliko bereketa danas umetu, na našem govornom području. Koliko subhanallah ima radnika za Islam, da Allah Đelešanuhu, pogledajte Bosnu i Hercegovinu, pogledajte Sandžak, pogledajte koliko je se stanje, alhamdulillah, najbolje promijenilo. Pa braćo moja, prije 15-20 godina, bilo je nezamislivo da u džami uđeš i da vidiš 2-3 safa mladića. To je bilo nezamislivo. To ako jedan momak ima, kaže, hođin sin, kada je sprema se da ide za medresu, pa došao malo da se praksa u džamiju. To nije bilo. Sada, hvala uzvišenom Allahu, omladinaca, ne možeš više da popamtiš, dođeš na predavanje, ne znaš ga, prvi put ga vidiš, mašala, oženio se, Hanuma Hairli, pokrivena, ona djeca već rastu, hafizi Kur'ana, hafize, onaj, na raznim segmentima muslimani već onaj se bore za svoja prava, pa tamo se neko javi i kaže, hoćemo da se u zakonu uspostavi da onaj ko studira, onaj ko radi, da ima pravo da otići na džumu zakonom, ovi vamo za hidžab se bore, znači, mašala, te barakella, Islam je toliko ušao duboko u živote ljudi da već se to prepozna, ne može se više to prekriti. To je možda prije 20 godina bilo nas, ne znam, mladinaca, ovo ono, ali to je bilo, ma kaj, on će to, kaže, isfurat za par godina. Znaš, tvoj ti bližnji, to rodbina ti govori, ti će to, sine, malo, jedno, dvije, tri godine isfurat. Sad već su to ozbiljni ljudi koji rade, maša Allah, te barakala, porodice, već nova generacija se budi. To se ne može zaustaviti. To je Allahov fadl prema umetu Islama. To se nije moglo zamisliti prije 30 godina. To je mrtvo bilo. To je mrtvo bilo, nije bilo. Znači, umet je bio skroz u jednom drugom stanju. Ali umet, braćo moja, kao jedno tijelo, živo tijelo, nikada do sudnjega dana neće umreti. Nikada. Do sudnjega dana. Umet će ostati hajr. Uvijek će biti hajra umet. I uvijek će biti dobrih ljudi. Nemojte gledati na one negativce. Njih je malo. Allahom njih je malo. Uvijek je više onih koji rade dobra djela, koji su hajrli, progresivni. Hajmo da budemo u toj koloni, da damo od sebe. I alhamdulillah, svaki dan se dokazuje, braćo moja, da pojedinac, da jedna mala skupina, može da odradi veliki hajr za sebe, za svoj ahiret, za svoj narod, za ljude. Pogledajte šta znači. Svako od nas, na primjer, ponaosob, ne može neki hajrli projekt da podrži. Ali nas 20, 50, 100, kad se udružimo, zajednica, što je rekao onaj jedan iz savjetovo svoje sinove, kaže, sinovi moji, uvijek budite zajedno. Nemojte, kaže, dozvoliti da vas neko posvađa. Kaže, što babo? Kaže, jedan prut je lako slomiti. Ako uzmeš 10 pruteva, kaže, ovako, pa onaj, sastaviš, kaže, onda je to teško. E, to je primjer zajednice, braćo moje. Kad smo jedinstveni, kad smo zajedno. Pa ti su onda u problemu, pa nas 10 dođe, pa te nazove. Brate moj, znamo da su iskušenja, a mi smo uz tebe. Pola iskušenja je već otišlo, bola. 100%. Kad ima ko nazvat, kad ima ko hrabrit. Pola iskušenja već, 50% tebi je već lako se onda boriti. Znaš da ima neko da stoji za to. Zbog toga imaju određeni sunneti, braćo moja, koji su možda malo i zamrli među nama, trebaju živjeti. Imaju sunneti koji su onaj došli upravo iz razloga da čovjek osjeti da je dio te zajednice. Pa kad je bolestan, onaj, od sunneta je i od prava muslimana, drugom muslimanu, kaže da ga podsjeti onda kada je bolestan. Da on, kada umre, da mu se ode na dženazu. Kada kihne i kaže alhamdulillah, da svi u skupu kaže alhamukallah. Znači da se suosjećamo jedni s drugima. To je ta živa zajednica gdje mi šaljemo jedan drugome pozitivan impuls da mi smo jedan za drugog. E to je umet. To je cilj umeta. Zbog toga ti neki sunneti koji nisu u osnovi vađib, neki su vađib, neki nisu, u osnovi oni su ti koji grade te međusobne ljudske odnose.